Buy and Surf, najbolja ultra ponuda za više interneta do 30. novembra. Ako si ultra i imaš aktiviranu uslugu M-Surf, dokupi 50, 250 ili 450 MB interneta. Ako si korisnik tarifnog modela Ultra Internet, dokupi 100 ili 500 MB ili 1 GB interneta uz najpovoljnije cijene. Buy and Surf tarife aktiviraš slanjem besplatne SMS poruke na 061 1118 za izabranu opciju dokupa interneta. Uvijek budi online uz BH Telekom, koji daje više. U emisiji Crno i bijelo danas donosimo: trenutno nema rješenja za alarmantno stanje u privredi Tuzlanskog kantona. Tuzlanska mljekara uskoro prestaje sa proizvodnjom. Njemačka traži 10.000 njegovatelja. Počela kontrola bespravne sječe šuma na Tuzlanskom kantonu. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Stručni za staklo. Termoglas, obrada stakla i proizvodnja alu žaluzina i trakastih zavjesa. Program prozorskog termoizolacionog stakla u skladu sa najnovijim svjetskim standardima i trendovima. Nisko emisiona, low E stakla nude termičku zaštitu kao zid sa stiropor fasadom. Posjetite nas, saradnja sa nama se isplati. Termoglas, Živinice. Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Stanje u privredi na području Tuzlanskog kantona je alarmantno. Neke firme su već propale, neke su u stanju propadanja. Broj nezaposlenih svakodnevno raste, a pređena je cifra od 100.000 nezaposlenih osoba. O ovom problemu, ali i o planovima za spašavanje privrede u našem kantonu, danas su raspravljali poslanici u Skupštini Tuzlanskog kantona. Nema nagovještaja da će pomaka biti. Pomenuto je ujedno i tema naše današnje emisije. Gotovo da niko u Skupštini Tuzlanskog kantona ne zna tačan podatak o broju firmi koje su od rata pa do ovamo zatvorene ili su propale. Prvenstveno se misli na firme u kojima je država imala svoj vlasnički udio. Međutim, pojedine firme i danas propadaju, a da zato niko ne brine, dok radnici kampuju i štrajkuju ispod prozora onih koje su birali. Na prijedlog poslanika u Skupštini Tuzlanskog kantona Merceda Šerifovića iz Narodne stranke Radom za boljitak, tematska sjednica posvećena ovoj problematici, ali i spašavanju privrede, zatražena je još u julu, ali kolegij je odlučio da ona bude u oktobru i samo njima poznatih razloga. Dosta, nažalost, moram ovdje javno reći, izabranih zvaničnika, bili izvršni zakonodavne vlasti, više se bavili zapošljavanjem svoje rodbine i svojih partijskih poslušnika, koji su po meni čisti nepotizam, nego o istinskim problemima vodili brigu ovih građana od kojih su dobili mandat. Šerifović, iako čini dio sadašnje vlasti u našem kantonu, ističe da nije zadovoljan ulaganjem u oporavak privrede, ali i poljoprivrede od koje većina građana sada i živi. O stanju u oblasti privrede vlada je prije nekoliko dana na sjednici usvojila i analizu kompletnog stanja, ali s time nisu zadovoljni pojedini poslanici, ali i neki predstavnici sindikata. Pa gledajte, ovaj ponuđeni materijal je za nas neprihvatljiv. Znači, ovo je skup statističkih podataka koji ništa ne govori. Mi znamo kako je pravo stanje u privredi i mi to godinama ukazujemo na to. Ova analiza je pokazala da Tuzlanski kanton dobro zaostaje u razvoju za Federacijom Bosne i Hercegovine i za 6-7 kantona koji prednjače ispred Tuzlanskog kantona. Alić je od vlade Tuzlanskog kantona zatražio da za preduzeća koja se susreću sa problemima bude žirant kod banaka, kako bi mogli kreditnim sredstvima dobiti određen novac. No vlada umjesto pomoći velikim firmama ipak ima strateški plan kako pomoći oporavak privrede i povećati broj zaposlenih. Međutim, ono što, na što smo mi bacili težište, to je sad pitanje malih i srednjih preduzeća. I današnja rasprava je pokazala da zapravo najveći broj sindikata i privrednika i onih koji su iz reda poslodavaca uviđa da postoje veliki potencijali kod tih firmi. Vrlo malo se evo govorilo oko stvaranja tog ambijenta, oko investicija. U materijalima koje smo pročitali se govori o tome da su investicije uglavnom lične investicije, znači privrednih društava, znači iz njihovih kapaciteta kreditna zaduženja, ali ima dijela investicija koje rade
institucije vlasti. Novca nema dovoljno, zato što je ova analiza pokazala jednostavno da broj radnika u proizvodnom sektoru iz godine u godinu pada, a broj radnika u neproizvodnom ili sektoru koji je oslonjen na budžet stalno raste. I ova tematska, kao i mnoge druge redovne sjednice Skupštine, završena je sa usvojenim zaključcima, koji će navodno pomoći privredi. Međutim, sve to će, kao i mnogi drugi usvojeni dokumenti, izgleda ostati samo mrtvo slovo na papiru. Spas privrede svakako je prioritet, ali sa stalnim izmjenama političkih garnitura sasvim sigurno će taj prioritet još dugo čekati bolje dane. Na pomolu su rezultati još jedne loše privatizacije za građane Tuzlanskog kantona. Prema nezvaničnim informacijama, sa proizvodnjom uskoro prestaje Tuzlanska mljekara, a to znači na desetine radnika koji ostaju bez posla. Kako saznaje radio televizija Slon, Tuzlanska mljekara sa radom prestaje krajem ove godine. Radnici koji su radili po ugovoru o djelu sa radom prestaju 1. decembra ove godine, dok radnici koji su radili na neodređeno vrijeme sa radom prestaju 1. januara 2014. godine. Proizvodnja, kako saznajemo od svojih izvora, prestaje također 1. januara naredne godine. U firmi će po otpuštanju radne snage ostati samo nekoliko radnika koji trenutno rade u upravi preduzeća. Kako navode radnici, koji su se za pomoć obratili našoj redakciji, razlog otpuštanja je teška ekonomska situacija u kojoj su se našli, a koja podrazumijeva pripremu reorganizacije mljekare u Tuzli s ciljem sužavanja proizvodnog programa, a time i odgovarajućeg broja radnih mjesta. Kako bi saznali šta je pravi razlog ovih otpuštanja, radiotelevizija Slon je kontaktirala tvrtku Lactalis Grupa Dukat DD Zagreb, koja je ujedno i većinski vlasnik Tuzlanske mljekare. Na odgovor danas nismo uspjeli dobiti. Uspostavilo se da nije tačna tvrdnja tadašnjeg direktora kompanije Prerada i promet mlijeka DD Tuzla iz Slovenije, Andreja Teraža, koji je u februaru ove godine za našu kuću izjavio da otpuštanja radnika Tuzlanske mljekare neće biti i da će ranije otpušteni radnici u skladu sa zakonom uskoro biti obezbijeđeni. Za neke smo obezbijedili posao u nama partnerskim kućama, a za sve će biti isplaćena otpremnina u skladu sa projektom i sa zakonom u februaru ove godine. Također, direktor Teraž je tada tvrdio da su u planu bila i nova zapošljavanja, no izgleda da to nije tačno. Tuzlanska mljekara će raditi u buduće. Mi smo firma koja brine za okruženje. Na nas je vezano 3000 kupaca, odnosno dobavljača, što pravnih lica i što fizičkih lica. Kupci su već primijetili da Milleram i jogurti Dar prirode, koji su se godinama proizvodili u Tuzli, sada nose oznaku Made in Slovenija. Proizvode se pod istim brendom, ali u Sloveniji. U martu ove godine kompanija Lactalis Grupa Dukat DD Zagreb postala je većinski vlasnik ljubljanskih mljekarni, u čijem sastavu je i Tuzlanska mljekara. A da je ova privatizacija itekako loša, pokazuje i skorašnji prestanak proizvodnje u ovom nekadašnjem gigantu. Danas je održana hitna sjednica Općinskog vijeća Banovići na kojoj su vijećnici optužili načelnika Begu Birparića za lažno predstavljanje stanja na računu i istovremeno pozvali nadležne organe da prekontrolišu financijske transakcije koje su se putem općine Banovići realizovale u 2013. godini. Stanje na području općine Banovići nikada nije bilo dramatičnije. Odlukom općinskog suda blokiran je osnovni transakcijski račun sa više od 145.000 konvertibilnih maraka. Kao razlog navodi se gubitak sudskog spora u kojem su stanovnici Banovićkog naselja Jezero tužili općinu zbog tonjenja kuća. Načelnik je cijelo vrijeme govorio da je stabilan budžet, da općina Banovići dobro funkcioniše, da je jedna od najboljih općina, da bi danas došli do spoznaje da je budžet općine Banovići blokiran i da javne ustanove i javna preduzeća na prostoru cijele općine Banovići nemaju, dakle, niti plaće, niti sve ono što je vezano, dakle, što se financira i samog budžeta općine Banovići.
Općinski načelnik Bego Birparić sjednicu smatra zloupotrebom javnosti zbog predstojećeg referenduma na kojem se odlučuje o njegovom opozivu. Sada jeste blokada računa u minusu 16.000 maraka, to se riješiti u ponedjeljak i utorak i ne mislim da je to neki poseban problem. Ovo se htjelo iskoristiti u smislu pridobivanja glasova vezano za referendum 12. u subotu. Zbog duga općine kolaps prijeti i Banovičkoj toplani, a opomene za neplaćene račune preduzećima stižu i iz termoelektrane Tuzla. Vijećnici su najviše negodovali zbog izvještaja o izvršenju budžeta koji je na prethodnim sjednicama, kako su naveli, ulijevao lažnu sigurnost jer je općina Banovići prikazana kao jedna od najstabilnijih u kantonu. Zbog toga su donijeli zaključke u kojima se načelniku na teret stavlja još jedno krivično djelo, a to je zloupotreba ovlasti i kolaps organa uprave, javnih ustanova i preduzeća. Od općinskog pravobranioca zatraženo je da dostavi mišljenje nadležnim organima o zakonitosti provedenih procesa i eventualne štete po općinu ugovora koje je načelnik zaključio. Sindikat metalaca Bosne i Hercegovine 14. novembra stupit će u generalni štrajk. Osim prekida rada, bit će održani protesti metalaca ispred zgrade federalne vlade. Potvrdio je za radio televiziju Slon predsjednik sindikata Muhamed Hadžić. Razlog za ovu odluku je težak radnopravni, ekonomski i socijalni položaj zaposlenika članova sindikata metalaca Bosne i Hercegovine i složeno stanje u privredi koje prijeti kolapsom i gašenjem velikog broja firmi. Usmeni pregovori s federalnom vladom traju već odavno. Posljednji sastanak je održan 7. oktobra ove godine i dogovoreno je da vlada Federacije Bosne i Hercegovine razmatra njihove zahtjeve na prvoj sjednici, no to se nije dogodilo. Zbog toga sindikat neće odustati od štrajka. Nakon džingla, evo i malo ljepših tema. Budući da na tržištu rada Savezne Republike Njemačke još uvijek nedostaje veliki broj njegovatelja, Agencija za zapošljavanje Bosne i Hercegovine danas je objavila još jedan javni poziv koji će, za razliku od prethodnog, biti konstantno otvoren do popunjavanja radnih mjesta. U skladu sa dogovorom o posredovanju pri zapošljavanju radnika iz Bosne i Hercegovine u Saveznoj Republici Njemačkoj na određeno vrijeme, Agencija za rad i zapošljavanje Bosne i Hercegovine u saradnji sa entitetskim zavodima za zapošljavanje objavila je novi javni poziv za prijavu za zapošljavanje radnika za zdravstvenu njegu u Saveznoj Republici Njemačkoj. Napravili smo izmjene za novi javni poziv tako da će on od danas biti konstantno otvoren, znači sve dok kolege iz Njemačke ne kažu da se javni poziv znači prekine. I znači ono što je bitno da nemamo ovaj put nikakvih kvota za radnike, znači da taj broj znači može biti proizvoljan. Kako radio televizija Slon saznaje, Njemačka je iskazala potrebu za oko 10.000 njegovatelja, kojima će za 12 mjeseci rada na funkciji pomoćnik njegovatelja mjesečna plata iznositi 1.900 eura, a nakon toga sa sticanjem potrebnog zvanja rasti. Njegovateljima je obezbjeđen smještaj i ishrana uz minimalnu participaciju troškova. Često naši ljudi ako su u jednom gradu, iznajme jedan stan, pa tako da im to dođe jeftinije čak i od tog aranžmana. Također ono što je bitno jeste da troškove prijevoza snosi poslodavac, znači na relaciji Bosne i Hercegovine sa Njemačkom. Kao i prošli put, kandidati moraju imati završenu minimum srednju medicinsku školu, tehničar općeg ili pedijatrijskog smjera, A2 ili B1 nivo znanja njemačkog jezika, kao i položen stručni ispit za rad u struci. Prednost će imati kandidati sa radnim iskustvom u struci. Dokumentacija potrebna za prijavu na ovaj javni poziv dostupna je na web stranici Agencije za zapošljavanje Bosne i Hercegovine, a kandidati se mogu prijavljivati u lokalnim biroima rada. Oko 250 kandidata koji će odrađivati pripravnički staž putem Ministarstva za boračka pitanja Tuzlanskog kantona uskoro će potpisati ugovore sa poslodavcima kod kojih će raditi u narednom periodu. No priliku za rad dobilo je još 11 kandidata sa liste koji nisu zadovoljili uslove na prvobitnom konkursu. Vlada Tuzlanskog kantona donijela je odluku o izmjeni programa o rasporedu sredstava za obavljanje pripravničkog staža boraca i članova njihovih porodica. Za ove svrhe unutrašnjom preraspodjelom obezbjeđeno je dodatnih 50.000 konvertibilnih maraka za još 11 kandidata,
koji su ostvarili isti broj bodova, a nisu bili u mogućnosti obaviti pripravnički staž. Desilo nam se da smo imali određen broj kandidata na kraju liste sa istim brojem bodova, 19 kandidata. Od njih 19, zbog ograničenog sredstava, 8 je primljeno u ovom prvom ciklusu, a 11 ostalo neraspoređeno. Stoga su čelnici vlade Tuzlanskog kantona usvojili odluku o izdvajanju dodatnih novčanih sredstava kako bi i ovi kandidati imali priliku odraditi pripravnički staž. Procedura za zapošljavanje 253 kandidata, kako dodaje ministar, trebala bi biti okončana za 10 dana. S obzirom da je danas istekao i poziv za poslodavce koji je naknadno objavljen za nekoliko osoba koje nisu bile raspoređene. Za ove svrhe iz budžeta Tuzlanskog kantona prvobitno je izdvojen 1 000 000 konvertibilnih maraka, no ta sredstva su sada povećana. Da bi obezbijedili i za ovih 11 sredstva i već, ja mislim, danas da je raspisan javni poziv zajedno sa Zavodom za zapošljavanje, mi ćemo provesti proceduru do kraja, konkurs traje 8 dana. Znači, ukupno 264 kandidata iz reda boračke populacije ove godine će imati priliku odraditi pripravnički staž. 253 kandidata su već raspoređena kod poslodavaca, dok će ovih 11 u narednih 8 dana znati gdje će raditi. Mjesečna naknada pripravnicima će iznositi 320 konvertibilnih maraka, a resorni ministar na kraju je istakao da se nada da će u narednom periodu biti mogućnosti za povećanje sredstava, kako bi što više mladih osoba dobilo priliku za obavljanje pripravničkog staža. U skladu sa programom rada vlade Tuzlanskog kantona i programom rada kantonalne uprave za inspekcijske poslove za ovu godinu, šumarski inspektori od 1. oktobra ove godine vrše pojačani inspekcijski nadzor u dijelu kontrole bespravne sječe i nelegalnog prometovanja šumskih drvnih asortimenata. Nadzor će se vršiti do 31. decembra ove godine. S obzirom da se prometovanje i transport uglavnom vrši u poslijepodnevnim, večernjim i jutarnjim satima, inspektori kantonalne uprave za inspekcijske poslove će u saradnji sa pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona i predstavnicima javnog preduzeća Šume Tuzlanskog kantona DD Kladanj vršiti cjelodnevne kontrole bespravnog prometa i bespravnih sječa drveta na području Tuzlanskog kantona. Dodatne informacije i snimak naše emisije pogledajte na portalu rtvslon.ba putem YouTube-a i Facebooka. Hvala za pažnju i do gledanja.